Da se umjesto ovog panoa kojeg su postavili organizatori na platou Slane banje uz ostale podigao takav spomenik, danas bi cvijeće bilo položeno i pred spomenikom tuzlanskih jedinica, jedinica čiji su borci kada su se odazvali pozivu na odbranu bili. U patikama i trenerci. A uzdigli su se mnogi do zlatnih ljiljana braneći ne samo područje Tuzle, nego cijele sjeveroistočne Bosne i šire. 16. maj, dan formiranja prve tuzlanske brigade, odabrali su tuzlanski borci jednoglasno i za dan tuzlanskih jedinica njih 9. Time želimo da pošaljemo poruku potrebe našeg zajedništva koje je bilo u toku cijele agresije, pa tako i danas. Danas jedinstvena je manifestacija, znači dan tuzlanskih brigada. Tuzlanskih branilaca su nešto što smo smatrali da je potrebno objediniti i time dati još jedan značajniji doprinos kako se treba ići u borbu za Bosnu i Hercegovinu. Možda je to primjer svima nama da i neke naredne značajne datume na sličan način obilježavamo, dakle zajednički svi na jednom mjestu. Bez imalo patetike ću reći da ovo danas što vidite ovdje su najzaslužniji sinovi, odnosno dio najzaslužnijih sinova Bosne i Hercegovine koji su branili kontinuitet državnosti BiH 92. i 95. U odbranu tog kontinuiteta u samo nekoliko prvih dana agresije ustalo je 10.000 dobrovoljaca Tuzle, po mnogo čemu posebne. Tuzla je nešto što treba, kad se pomene riječ Tuzla, ustati, a ne sjedati. Zato su posebne bile i tuzlanske jedinice. Za koje je karakteristično da su one bile jedinstvene u smislu, bez obzira na vjersku i nacionalnu pripadnost, što nam daje za pravo da odbranimo istinu da je naša armija, armija Republike Bosne i Hercegovine, bila više nacionalna. Među učesnicima svečanog obilježavanja dana tuzlanskih jedinica bio je veliki broj mladih i djece, zbog kojih ovakve događaje treba učiniti veličanstvenim. A osvrnemo li se na mlade s početka izvještaja, one u patikama i trenjerkama, postavlja se logično pitanje, možemo li danas u mladima prepoznati borce? Generali kažu, možemo. Danas mladi znaju i koriste chat GPT i takve stvari, znači pametni su, znaju. Širok im je svijet otvoran, ja vjerujem u mlade i danas. Poveli su danas mladi u narodnim nošnjama defile boraca, udruženja i građana Tuzle sa platoa Slana banja do Panonskih jezera, gdje je Dan tuzlanskih jedinica svečano obilježen.